U skladu sa svim preporukama i merama zaštite usled aktuelne epidemiološke situacije, prethodnih dana više od 100 šahista iz zemlje i inostranstva učestvovalo je u prvoj etapi zimskog šahovskog festivala u Paraćinu, u okviru kojeg su mečevi igrani u sali bazena Prestiž. Naredne dve etape odvijaće se u hotelu Orbis. Dva zatvorena turnira sa po 10 igrača u drugoj i trećoj etapi festivala biće organizovani od 5. do 11. i od 12. do 18. februara, kažu organizatori iz Omladinskog šahovskog kluba Paraćin. Osim toga, u subotu, 6. februara, na bazenu Prestiž biće organizovani brzopotezni turnir u šahu koji će obuhvatiti 11 kola sa tempom igre od 3 minuta plus 2 sekunde po igraču, koji se boduje za Grand Prix Omladinskog šahovskog kluba Paraćin u brzopoteznom šahu za 2021. godinu. Paraćinski omladinski šahovski klub će narednog meseca biti organizator i domaćin zvaničnog takmičenja iz kalendara Šahovskog saveza Srbije. Reč je o polufinalnom pojedinačnom prvenstvu Srbije koje će biti održano od 16. do 22. marta.